Poštovani gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za nedelju 10. septembar. Na početku hronike naslovi dana. Ministar zdravlja najavio da će pronaći rješenje i pomoći opremanju Pljevaljske bolnice. Sjutra 12. put manifestacija regionalna izložba meda. Objavljen poziv za poslodavce u programu stručnog osposobljavanja. Fudbaleri Pljevalja ubjedljivi na domaćem terenu. Polimlje ispraćeno sa 4 gola u mreži. Održano prvenstvo Crne Gore za mlađe pionire i pionirke. Teodora Borović osvojila 2 zlatne medalje. Vrijeme s jutra sunčano i toplo. Dragoslav Čekić, ministar zdravlja, najavio je da će pronaći način kako da pomognu Pljevaljskoj bolnici kada je u pitanju nova oprema koja je bolnici neophodna radi normalnog funkcionisanja. Čekić je najavio da će 2024. godine početi izgradnja nove bolnice u Pljevljima i izgradnja stambenih jedinica za zaposlene u zdravstvu. Ovako je ministar zdravlja opisao stanje u Pljevaljskoj bolnici kada je on došao na mjesto ministra tog resora. U kakvom su stanju mi zatekli Pljevaljsku bolnicu? To je katastrofa. Oprema koja je prijeko potrebna, ona je stara 50-70 godina. Prije par dana građani Pljevalja i lokalni mediji burno su reagovali na činjenicu da u ovogodišnjem budžetu Crne Gore nema stavke namijenjene za nabavku opreme za Pljevaljsku bolnicu. Iako su poslanici u Skupštini krajem 2022. godine izglasali da za ovu godinu 300.000 eura bude namijenjeno za medicinske uređaje i instrumente koji fale Pljevaljskoj bolnici. Na 65. sjednici vlade Crne Gore, ministar zdravlja Dragoslav Ščekić kazao je da je upravo njegova stranka SNP uputila amandman koji se tiče nabavke opreme za Pljevaljsku bolnicu i koji je Skupština usvojila. Međutim, ta stavka se nije našla u ovogodišnjem budžetu. On je praktično usvojen i tiče se kupovine opreme, međutim u okviru, ajde kažem, formiranja budžeta izostala je taj dio, sredstva su opredijeljena za Pljevaljsku bolnicu, ali su izostao ovaj dio koji se tiče, ajde kažem, kraja rečenice opreme i iz tog razloga ne može da se ta sredstva namine za, i onda je potreban ovaj rebalans budžeta da se izvrši, ali smo svakako sugerisali i opštoj bolnici, znamo da su oni rekli da treba ta oprema i ona je potrebna, ali pokazuju u kakvom je stanju Pljevaljska bolnica bila do sada. Ščekić tvrdi da su sredstva zarobljena i da će pronaći model kako bi se pomoglo Pljevaljskoj bolnici. Iz opšte bolnice Pljevlja navode da je hitno potrebna nabavka aparata za sterilizaciju, porođajnog stola, pumpi, opreme za laparoskopiju. E sad mi kad hoćemo da kupujemo, da rešavamo te probleme, hoće neko da nam je da natovari nama da je to neki problem. Jesu sredstva, jesu trenutno sredstva zarobljena, ali smo u dogovoru su jutro sa Ministarstvom financija, što sam i najavio, da tražimo sad način, obzirom da su sredstva na kapitalnom budžetu, ali zbog tih, ajde kažem, računovodstvenih stvari, ne mogu se u ovom momentu za tu svrhu upotrijebiti, ali ćemo mi svakako naći način da se kupi ta oprema u najskorije vrijeme, odnosno oni su pripremili su tender i tako dalje, ali sa Ministarstvom financija ćemo naći taj način. Ministar zdravlja navodi i da je ova vlada opredijelila sredstva i krenula u realizaciju projekta nove bolnice u Pljevljima. Novu bolnicu Pljevljaci čekaju decenijama, a prema najavama iz vlade 2024. godine trebala bi da krene njena izgradnja. Ali moram nešto da kažem što je jako interesantno, što Pljevljaci moraju da znaju, a i čitav sistem, zdravstveni sistem Crne Gore i svi građani Crne Gore. Ova vlada je posle 20 godina opredijelila sredstva i krenula u realizaciju projekta Pljevaljske bolnice, pazite, Pljevaljske bolnice, nove Pljevaljske bolnice, završeno je idejno rešenje i u toku je priprema projektnog rešenja. Idejno rešenje znaju građevinci da je to 70% projektnog rešenja. Vrlo brzo ćemo imati, do kraja godine ćemo imati projektno rešenje i nakon toga raspisivanje tendera za izvođača radova, to znači da već naredne godine kreće se sa izgradnjom nove bolnice u Pljevljima. Osim nove bolnice, za 2024. godinu planirana je i izgradnja stambenih jedinica za zaposlene u zdravstvu. I onaj drugi projekat koji je također 20 i nešto godina čekan, a tiče se izgradnje stambenih jedinica za zdravstvene radnike, gdje je potpisan ugovor sa stambenom zadrugom, zdravstvenom stambenom zadrugom i
opštinom Pljevlja koja je obezbedila prostor, čitava procedura završena, u toku je priprema projekta i izvođača radova kako bi se krenuli možda i do krajem ove godine, a sigurno sa početkom građevinske godine, sljedeće građevinske sezone sa radovima i obezbeđivanje stambenih jedinica za zdravstvene radnike u Pljevljima posle toliko 20 i nešto godina. 2024. godina mogla bi biti godina velikih radova ili godina velikih razočarenja. Opština Pljevlja će 11. septembra organizovati 12. po redu manifestaciju Regionalna izložba meda, pčelinjih proizvoda i pčelarske opreme Pljevlja 2023. Partneri manifestacije su Pčelarsko udruženje Matica i NVU Sve za pčele, pčele za sve. Pokrovitelj manifestacije je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Regionalna izložba meda, pčelinjih proizvoda i pčelarske opreme biće održana 11. septembra na gradskom šetalištu u Pljevljima sa početkom u 9 časova za izlagače, a svečano otvaranje manifestacije planirano je za 10 sati. U slučaju loših vremenskih uslova, izložba će se organizovati u hotelu Pljevlja. Na manifestaciji koja je izložbeno-prodajnog karaktera očekuje se učešće većeg broja proizvođača meda, proizvoda od meda i pčelarske opreme iz Crne Gore i zemalja regiona. U sklopu manifestacije u sali Skupštine opštine Pljevlja sa početkom u 12 sati biće organizovano i stručno predavanje koje će doprinijeti usvajanju novih znanja, primjeni standarda u proizvodnji i preradi meda, navedeno je Sekretarijata za privredu opštine Pljevlja. Organizovanjem izložbe Sekretarijat za privredu opštine Pljevlja ima za cilj promovisanje prije svega pljevaljskog meda, ali i meda i drugih pčelinjih proizvoda iz Crne Gore i regiona. Ova izložba će pružiti priliku za uspostavljanje saradnje između pčelara, pčelarskih udruženja kao i efikasniju povezanost proizvođača i potrošača, što će doprinijeti većoj proizvodnji i realizaciji meda i pčelinjih proizvoda na lokalnom i regionalnom tržištu. Poslodavci iz privatnog i javnog sektora prijave za program stručnog osposobljavanja mogu podnijeti od 15. septembra do 16. oktobra. Cilj programa je da doprinese smanjenju nezaposlenosti mladih, da olakša prelazak mladih iz svijeta obrazovanja u svijet rada. Ovaj program se realizuje 12. godinu za redom, a do sada pokazao se kao veoma uspješan i po korisnike i po poslodavce. Javni poziv za poslodavce iz privatnog i javnog sektora koji obavljaju djelatnost na teritoriji Crne Gore objavljen je u subotu 9. septembra, dok će se prijave podnositi od 15. septembra do 16. oktobra. Poslodavci iz privatnog sektora prijave za učešće u programu stručnog osposobljavanja podnose područnoj jedinici Zavoda za zapošljavanje Crne Gore prema mjestu rada poslodavca i preko portala elektronske uprave, to jest e-uprave. Poslodavci iz javnog sektora prijave za učešće u programu podnose Upravi za ljudske resurse i preko portala elektronske uprave. Uputstvo za podnošenje prijave za sve poslodavce preko portala e-uprave nalazi se na web sajtu e-uprava.me. Korisnici za obavljanje stručnog osposobljavanja dobit će priliku za prijavu nakon isteka rokova za prijavu poslodavaca. Pravo na stručno osposobljavanje imaju lica sa stečenim visokim obrazovanjem koja nemaju radno iskustvo u određenom nivou obrazovanja i na evidenciji su Zavoda za zapošljavanje. Stručno osposobljavanje korisnika traje 9 mjeseci i priznaje se kao radno iskustvo u trajanju od 12 mjeseci i kao uslov za polaganje odgovarajućeg stručnog ispita sa stečenim visokim obrazovanjem. Poslodavci su dužni da korisnicima pruže osposobljavanje u skladu sa programom stručnog osposobljavanja lica sa stečenim visokim obrazovanjem. Cilj programa je da doprinese smanjenju nezaposlenosti mladih, da olakša prelazak mladih iz svijeta obrazovanja u svijet rada, kao i da pruži smjernice ustanovama visokog obrazovanja u koncipiranju upisne politike. Fudbalski klub Pljevlja savladao je Polimlje rezultatom 4:0 i tako upisao četvrti bod u sezoni nakon dva odigrana kola. Pljevlja su kontrolisala čitav tok utakmice, pa trijumf nije bio upitan ni u jednom trenutku. Za Pljevljake pogađali su Marko Krstonijević dva puta, Matsumoto i Boričić po jednom. Lakše nego što se očekivalo, fudbaleri Pljevalja upisali su prvu pobjedu u sezoni.
Prva utakmica Pljevalja na domaćem terenu u novoj sezoni i potpuna dominacija u svakom segmentu fudbalske igre. Polimlje iz Murina nije se proslavilo na gostovanju u najsjevernijem crnogorskom gradu. Primili su 4 pogotka, dok su u napadu uputili tek par šuteva na gol Pljevljaka. Pitanje pobjednika na meču drugog kola sjeverne regije rješeno je već u prvom poluvremenu. U 17. minutu nakon centar šuta Kasalice protivničku mrežu zatresao je internacionalac Matsumoto. 8 minuta kasnije sjajnu akciju domaćih u gol je pretvorio Marko Krstonijević. U 33. minutu Boričić je preciznim i atraktivnim udarcem savladao nemoćnog golmana gostiju. Nakon nekoliko odbitaka u kaznenom prostoru Polimlja, najbolje se snašao Krstonijević i svojim drugim pogotkom na meču stavio tačku na konačan rezultat. U drugom poluvremenu bilo je još nekoliko šansi za fudbalere Pljevalja, međutim rezultat je ostao nepromijenjen. Pristupom utakmice i konačnim rezultatom zadovoljni su i igrači i trener, s tim što je u drugom poluvremenu došlo do blagog opuštanja u igri, uslovljenog visokim rezultatskim vodstvom. Pa dobro, prva utakmica kući jeste, bilo je dobro prvih pola sata recimo, kad smo ih poveli 4-0 lagano, posle je to bilo dosta rekreativno, recimo što neću dozvoliti, mislim da smo mogli damo još, nije poenta kog ćemo golova dati zaista, nego u pristupu igre. Pristup u igri posle 4-0 je bio dosta upitan, to ne možemo dozvoliti, ali prva utakmica kući, nova ekipa, generalno zadovoljan sam bodovima. Rezultatski mnogo dobra utakmica, fizički ne toliko teška, taktički smo dobro stajali, ekipa tek ne dolazi, tek treba da se sve kockice slegnu, ali zadovoljan sam, današnjem utakmicom baš zadovoljan i sa pristupom. Nakon gostovanja u prvom kolu u Mojkovcu, fudbalere Pljevalja očekuje drugo teško gostovanje. Ovoga puta u Rožajama protiv konkurenta za prvo mjesto Ibra. Jeste, boga mi, zaista težak raspored na početku sezone, ali mogu vam reći, u Mojkovcu smo igrali prvo poluvrijeme jako dobro, do crvenog kartona. Crveni karton, mislim, smo dobili zaista prestrogo, mislim da je sudija, jedino je on vidio taj crveni karton od svih na utakmici, ali njegova je zadnja, tako da nismo loše igrali tu utakmicu, imamo povrijeđena 2-3 igrača, ali mislim da će se Ibran to biti okej. Okay. Težak raspored, ali ako ćemo deo prvi, moramo najbolje dobijemo odmah, ili tako? Na početku sezone mnogo težak raspored, imamo ta dva derbija, jedan smo odigrali, nažalost nismo uzeli 3 boda, ali dobra utakmica, sad očekuje nas derbi u četvrtak, mnogo zahtjevna utakmica i mislim da ova pobjeda dobro došla za nastavak sezone. Igrači i trener zadovoljni su radom i međusobnim odnosima unutar tima, što je doprinijelo dobrom startu sezone, ali i podsticaj za ono što slijedi. Mnogo dobra atmosfera, dobri momci, tu atmosfera vlada kako treba sve i mislim da ova ekipa može da ostvari ono što je zacijelo, to je bara za drugu ligu. 3 nedelje radimo, 3 ponedelje, pa mogu vam reći da sam jako zadovoljan, prezadovoljan sa njihovim odnosom. Ovo je treća liga, uslovi znate kakvi su Pljevljima za treniranje, evo sad ćemo dobiti novu podlogu. Dobro, korektno, za sve to ide dobro, pa ćemo da vidimo. U četvrtak 14. septembra Pljevalja će pokušati da nastave niz bez poraza. Neće to biti jednostavno jer gostuju na Banđovom brdu ekipi Ibra. Članica atletskog kluba Rudar Teodora Borović osvojila je 2 zlatne medalje na prvenstvu Crne Gore za mlađe pionire i pionirke. Ona je bila prva na trkama na 60 i 300 metara. U subotu 9. septembra na atletskom stadionu Sportski centar Topolnica u Baru u organizaciji Atletskog saveza Crne Gore, a pod pokroviteljstvom Ministarstva sporta Crne Gore, održano je prvenstvo Crne Gore za mlađe pionire i pionirke. Na prvenstvo je nastupilo preko 120 atletičara iz 13 atletskih klubova. Jedinstvo, Mornar, Lim, Sanja, Orion, Tara, Dionis, Rudar, Podgorica, Sparta, Lovćen, Budućnost i Nikšić. Takmičenju ispred Atletskog saveza Crne Gore prisustovali su generalni sekretar Milan Mačgalj, selektor Osman Erović i članovi stručnog štaba reprezentacije Marko Ristić, Danijela Vojnović, Budimir Jestrović i Ivan Popović. Najviše medalja, 30, osvojili su atletičari Atletskog kluba Mornar. Atletičari Atletskog kluba Sanja osvojili su 15 medalja, dok je na trećem mjestu Atletski klub Lovćen sa Cetinja sa 5 medalja. Na takmičenje su postavljena i 2 rekorda Crne Gore. Olja Semićević, članica Atletskog kluba Tara iz Mojkovca, postavila je rekord za mlađe pionirke u bacanju kugle sa rezultatom 11 metara 93 cm. Mina Lukolić, članica Atletskog kluba Sanja iz Bara,
izjednačila je rekord na 60 metara prepone sa rezultatom 8,5 sekundi. U konkurenciji mlađih pionirki značajne rezultate ostvarila je članica atletskog kluba Rudar Teodora Borović. Ona je u trci na 60 metara osvojila zlatnu medalju sa vremenom 8 sekundi i 5 desetinki. Teodora je i u trci na 300 metara bila prva sa vremenom 44 sekunde i 4 desetinke. Sjajno takmičenje za Teodoru Borović i još jedan izdanak atletskog kluba Rudar koji već sada daje rezultate. Iz kluba su se zahvalili opštini Pljelja i ostalim sponzorima na finansijskoj podršci kako bi mogli da učestvuju na ovom takmičenju. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i toplo, na sjeveru ujutru po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 6 do 21, najviša dnevna od 23 do 33 stepena. Na kraju hronike još jednom naslovi dan. Ministar zdravlja najavio da će pronaći rješenje i pomoći u opremanju Pljevaljske bolnice. S jutra 12. put manifestacija Regionalna izložba meda. Objavljen poziv za poslodavce u programu stručnog osposobljavanja. Fudbaleri Pljevalja ubjedljivi na domaćem terenu. Polimlje ispraćeno sa 4 gola u mreži. Održano prvenstvo Crne Gore za mlađe pionire i pionirke. Teodora Borović osvojila 2 zlatne medalje. Vrijeme s jutra sunčano i toplo. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.